Siniša Lukić, član biciklističkog kluba Kozara iz Prijedora, sa 15 godina izborio je mjesto u kadetskoj reprezentaciji BiH. Brojne medalje s međunarodnih takmičenja i dvije zlatne sa šampionata BiH ovih dana bili su mu i ulazna viza za kadetsko prvenstvo Balkana u Grčkoj. Ove godine dobio sam po prvi put poziv u reprezentaciju i poziv da učestvujem na Balkanskom prvenstvu. Ove godine to me najviše doprinjelo tom pozivu, osvajanje državnog prvenstva, dva državna prvenstva u dvije discipline, jedno prošli vikend. To sada naše putovanje u Grčku bit će veoma naporno za mene, učešće na trci, zato što imamo dosta do dole putovanja, dosta jaka konkurencija, ali nadamo se nekom dobrom rezultatu. Lukić je treću godinu u svijetu biciklizma i nudi recept za uspjeh. Iza svega toga stoji najviše moja volja i upornost, ali naravno i otac, majka, porodica, svako ja me podržava u biciklizmu i trude se da me obezbijedi sve što treba. Ovaj 15-godišnjak iz Prijedora je jedini reprezent Republike Srpske u kadetskoj sekciji BiH. Vršnjacima i mlađim poručuje. Preporučujem svima, svako ko ima želju može da dođe, da proba, da vidi šta je to, da li mu se sviđa i naravno da ostane u klubu ako želi. Debitantski nastup na Balkanskom prvenstvu u Grčkoj, najmlađi reprezentativac Bosne i Hercegovine Siniša Lukić, želi krunisati što boljim plasmanom.